Prelazimo na vaterpolo. Vaterpolisti Jadrana pobedili su Herceg Novom Jug 11-8 i prišli samo bod od lidera regionalne lige. Novljani su jedina ekipa koja ove sezone savladala Dubrovčane u Jadranskoj ligi. Očekivane pobjede upisali Budva i Primorac, Kataro zaustavljen u Zagrebu od Mladosti. Rezultati: Mladost Kataro 14-8, Jadran Jug 11-8, Budva Poška 19-10. Primorac Medveščak 12-5, Mornar Kopar 14-8, Šibenik Jadran iz Splita 7-8. Jug je prvi sa 31 bodom, po bod manje imaju Primorac, Jadran i Budva, Mladost je peta sa 29, a Kataro šesti sa 17 bodova. Na začelju Pošk i Kopar sa po 2 boda. Večeras velika utakmica, velika igra, velika pobjeda Jadrana, prvi poraz Juga u Jadranskoj ligi. Konačan rezultat 11-8, po četvrtinama 4-4, 3-2, 2-1, 2-1. Dubrovčani su bolje otvorili utakmicu, poveli su 2-0, međutim Jadran se nije predao, nije posustao, uspio da izjednači, potom su još dva put Dubrovčani poveli, ipak su igrači Jadrana stigli do 4-4 i to je rezultat s kraja prve četvrtine. Onda još i jedino vođstvo ekipe Juga, Ivan Sukno je doveo Dubrovčane u vođstvo i tada počinje prava igra domaćeg tima. Nikola Janović izjednačio na 5-5, a odmah potom Ivović doveo prvi put u vođstvo Jadran, bilo je 6-5. I posljednje izjednačenje potom Dubrovčana, Obradović 6-6. U trećoj i posljednjoj četvrtini Jadran je stalno vodio 3 puta i imao 2 gola prednosti, a konačno i 3 pogotka premoćstva. Za ekipu Jadrana po 3 gola dali su večeras Nikola Janović i Zdoković, 2 Ivović, a po jednom su golmana Vičana savladali Vukčević, Gojković i Jokić. Kod gostiju dvostruki stirela Seman, a po jednom su Šćepanovića savladali Vranješ, Bošković, Đoković, Bušlje, Ivan Sukno i Obradović. Susret je posmatralo oko 1000 gledalaca, utakmica je odigrana u fer sportskoj atmosferi. Pa primili smo dosta jeftinih golova i da kažem, nedostatak koncentracije je sigurno dovede do toga. Nedostatak koncentracije u toj nekoj poluodbrani, da kažem, jer u pozicionoj odbrani smo dosta kvalitetno igrali, ali eto, kažem, primili smo par jeftinih golova i to je malo poljuljalo u utakmicu, međutim, održali smo napad na visokom nivou i to je urodilo plodom. 11-8 govori da je rezultat bio, ne govori sigurno ono što je utakmica, kako je utakmica bila, ali eto, na kraju smo u posljednjoj četvrtini smo imali kvalitetan napad, kvalitetnu završnicu, popravili smo igrač više i kažem, to je dovelo do zaslužene pobjede. Ova utakmica, bar se meni čini iz komentatorske pozicije, tražila ogromnu snagu i energiju. Praktično se igralo isto ritmu od prvog minuta. Pa Jug je ekipa koja nije pretrpila nijedan poraz u dosadašnjem toku sezone i riječ je o zaista vrhunskoj ekipi. Eto, od prvog do posljednje minuta mi smo znali šta nas čeka, dali smo zaista sve od sebe, poslije onog poraza od Barcelonete. Uspjeli smo da se dignemo i sada nam ne preostaje ništa drugo nego da se spremimo za nastavak, a to je utakmica protiv Primorca u četvrtfinalu Lige šampiona. Imali ste u ovoj sezoni uspona i padova. Da li je ovo možda moment, vi ste iskusan igrač, već je sezona praktično u završnici, da li ćete proći bez sličnih, pod navodnicima, iznenađenja? Pa to se u sportu nikad ne zna. Mi sigurno daćemo sve od sebe u svakoj utakmici kao što smo davali do sada. Ja se uvijek pozivam i na sreću koja je, da kažem, bitan faktor, jer utakmice gdje su dvije ekipe dosta izjednačene, mislim da često puta presudi sreće. Ja se nadam da će nas sreća pratiti kako u utakmici protiv Primorca, tako i u nastavku šampionata. Hvala. A košarkaši budućnosti poraženi su u gostima od Zadra 83-78 u 24. kolu NLB ligi. I pored poraza, Podgoričani su sačuvali šanse za Final Four, o čemu će odlučivati posljednje 2 runde. Hemofarm Crvena zvezda 76-70, Helio Zagreb 71-84, Partizan Radnički 85-62, Široki Cedevita 88-74. U petak su igrali FFP Bosna, poslije produžetaka bilo je 89-80, a sutra se sastaju Cibona i Olimpija. Pogled na tabelu, Cibona vodi sa 19 pobjeda, jednu manje ima Partizan, treći je Hemofarm sa 15, a po 14 triumfa imaju Budućnost i Zagreb. Olimpija je šesta sa 13 i utakmicom manje.
Nije budućnost dovoljno dobro odigrala u Zadru. Domaćini vode od početka do kraja nekoliko puta i sa dvocifrenom razlikom. Budućnost je pored toga često sticala šansu da preokrene rezultat, ali zbog neočekivanih grešaka Podgoričana, ponekad i banalnih, Zadrani su čuvali prednost. Trojkama u posljednjoj četvrtini Otašević sa 2 i posebno Jeretin sa 3 uveli su meč u neizvjesnu završnicu, ali i tada je nešto nedostajalo u igri budućnosti. Izostala je pobjeda koja je mogla da znači i plasman na završni turnir NLB lige. Jeretin je dao 23 poena, 13 u posljednjoj četvrtini. Otašević je završio utakmicu sa 14, Gordić je dao 10 poena, Simonović i Vitkovac po 9. U Zadru Stipčević 23 poena. Budućnost u preostala 2 kola igra sa Bosnom u srijedu kod kuće i protiv FNP u Beogradu iduće subote. A košarkaši Lovćena pobjedili su u derbiju 17. kola prve lige Mornar 92-72. Na ostalim terenima triumfovali gosti, Danilovgrad Ulcinj 62-67, Jedinstvo Teodo 76-77, Mogren Gorštak 80-81. Sutra će da igraju Primorje i ABS Primorje. Na tabeli Lovćen i Ulcinj imaju po 13 triumfa, Mornar 2 manje, a četvrti Danilovgrad sa 9 pobjeda. Gorštak, Jedinstvo i Teodo imaju šanse da u posljednjem kolu stignu do plasmana u Super ligu. Košarkaši Lovćena položili su popravni ispit iz prethodnog kola kada su na svom parketu pomalo iznenađujuće izgubili od ekipe Danilovgrada. Večeras u derbiju 17. kola Cjetnijani su pred svojim navijačima savladali Mornar iz Bara 92-72 i tako zadržali vodeću poziciju na tabeli. Utakmica je u potpunosti opravdala epitet derbija i sasvim je zadovoljila par stotina gledalaca na tribinama dvorane na Cetinju. Košarkaši jedne i druge ekipe dali su sve od sebe da stignu do što boljeg rezultata i važnih bodova, a na kraju su se zasluženo radovali Cetinjani. Košarkaši jedne i druge ekipe su posebnu pažnju posvetili igri u odbrani i tako rivalu zadavali mnogo problema u organizaciji napada. Uvodnih 20 minuta susreta rezultatski bilo je izuzetno neizvjesno. Istina, Lovćen je stalno bio u vođstvu, ali je Mornar držao priključak i u par navrata stigao do izjednačenja. Prvu četvrtinu Lovćen je riješio u svoju korist 23-22, drugu 20-19 i na odmor otišao sa samo 2 poena prednosti 43-41. Pitanje pobjednika riješeno je u trećoj dionici koju je Lovćen prije svega dobrim šutem za 3 poena riješio u svoju korist 24-12 i tako stigao do ubjedljive prednosti. Kako je susret odmicao, prednost Cetnijana je rasla, u nekoliko navrata iznosila je i 21 poen. Na kraju košarkaši su Lovćena radovali zasluženoj pobjedi 92-72. Jedan od najboljih u ekipi Lovćena bio je Bojan Dubljević. Bojane, recite nam kako ste vi doživjeli večerašnju utakmicu? Pa, utakmica je bila izuzetno teška i dobra. Mornar je u prvom poluvremenu jak otpor pružio, kasnije smo mi došli prelomili smo utakmicu i došli smo i odvojili smo se na 20 razlike. I koliko vam znači, Bojan, ova 2 boda? Izuzetno nam znače, znači sad smo prvi na tabeli, ali više smo fokusirani na utakmicu u srijedu protiv Mornara u gostima za Balkansku ligu. I recite nam šta očekujete u tom dvomeču sa Mornarom u četvrtfinalu Balkanske lige? Nadamo se pobjedi i pružit ćemo izuzetno jak otpor da bi ušli u Final Four. Bojane, hvala vam lijepa. Za kraj, poštovani gledalci, da kažemo najviše poena u ekipi Lovćena postigao je Aleksa Potpović 24, Bojan Dubljević postigao je 18, Damjan Kandić 15, a Nikola Ivanović 13. U ekipi Mornara najefikasniji bio je Vasilije Seferović sa 16 poena, po 10 postigli su Alen Đeljošević i Miroslav Damjanović.